Na sporazum o odbrani sa Francuskom ću se vratiti kasnije. Sada ću nešto reći o sporazumu Vlade Republike Srbije sa Vladom Azerbejdžana o zaštiti životne sredine. Prvo pitanje, da li će Srbija imati koristi od ovog sporazuma? Odgovor je neće. Drugo pitanje, da li će Azerbejdžan imati koristi od ovoga sporazuma? Odgovor je neće. Treće pitanje, da li će životne sredine u dvije zemlje imati koristi od ovog sporazuma? Neće. Da li će stepen zagađenosti u Beogradu ili Bakuu biti manji? Odgovor je neće. Sledeće pitanje, da li će Srbija i Azerbejdžan imati štetu od ovog sporazuma? Neće veliko, ali će imati štetu. Novac koji je utrošen za pregovore, za razgovore, za ručkove, reprezentacije, za papir i u krajnjem slučaju za ovu raspravu je bačen novac. Sledeće peto pitanje, kakva je svrha potpisivati jedan međunarodni sporazum koji zaista nema nikakvog smisla i za koji se zna da neće biti primenjivan? Jedina svrha potpisivanja ovog i desetine drugih sporazuma jeste njihova dnevno-politička, propagandna, predizborna upotreba. Da Vlada Srbije ubijedi građane kako radi korisnu stvar, kako potpisuje važne međunarodne sporazume od kojih će njima biti bolje. Kolega Krasić je rekao, dio Kosova i Metohije gori. Ljudi dolje ginu, ima povređenih. Imamo preko 1.000.000 nezaposlenih i taj broj stalno raste. Imamo preko 700.000 gladnih i taj broj stalno raste. Imamo 30.000 ljudi godišnje. Više 30.000 ljudi godišnje umre nego što ih se rodi. Ove godine smo zasijali duplo manje pšenice nego 1999. godine. 700.000 ljudi u Srbiji svakodnevno kocka. Zato što jedino u igrama na sreću vide neku šansu da poboljšaju svoj životni položaj. Imamo 60.000 gladnih koji se dnevno hrane na narodnim kuhinjama. 370.000 ljudi u Srbiji nema krov nad glavom. Na drugoj strani imamo 60.000 imanja koja su pusta, zvrje i prazna. Svakoga dana desetine privatnika zatvaraju svoje radnje zato što ne mogu da posluju. Selo gori po onoj narodnoj, a Vlada Srbije se češlja. Usvaja sporazume od kojih bukvalno nema apsolutno nikakve koristi. Znate, potpisivati sporazum o saradnji u oblasti zaštite životne sredine sa državom koja je udaljena 3000 km iz Azije, to je potpuno besmisleno. Zašto niste potpisali sporazum o saradnji u oblasti zaštite životne sredine sa Hrvatskom, Bosnom i Hercegovinom, Mađarskom, Rumunijom, Bugarskom, Crnom Gorom, Albanijom, Grčkom, Makedonijom, sa zemljama znači koje su nam u komšiluku i koje objektivno svojim geografskim položajem utiču na životnu sredinu u Srbiji? Ovo je kao da sa komšijom želite da zaštitite svoje dvorište, pa o tome ne razgovarate sa svojim komšijom, nego razgovarate sa nekim iz susjednog sela. Sledeće, zašto ovaj sporazum niste potpisali sa Amerikom, sa Francuskom, sa Velikom Britanijom, sa zemljama članicama NATO pakta, koje svakodnevno, već 12 godina, objektivno utiču na životnu sredinu u Srbiji i koje su planetarne sile i mogu da utiču čak i da se ne nalaze u misiji okupacije Kosova i Metohije? Znate, imate svakodnevno, bacaju otpad na Kosovo i Metohiji. Svakoga dana pucaju, svakoga dana upotrebljavaju suzovac, šok bombe, svakoga dana vrše nekontrolisana gađanja dolje na poligonima u Bonstilu. Zašto sa njima ne potpišete sporazum da uklone onih 30 tona osiromašenog uranijuma? Da uklone, ima raznih podataka, nekoliko desetina hiljada tona metala koji je ostao od bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Znate? I da se tim sporazumom obavežu da više nikada neće učiniti to što su učinili 1999. godine. Znate? Ne potpisujete sporazum sa državama koje 12 godina kontinuirano uništavaju životnu sredinu u Srbiji, a potpisujete sporazum sa državom koja nikad, ni jedan jedini minut nije ugrožavala životnu sredinu u Srbiji, niti postoji teoretska šansa da to učini u sledećih 100 godina. Ako takav sporazum ne možete da potpišete sa državama sa kojima ga treba potpisivati, onda ga nemojte potpisivati sa državama sa kojima to nema nikakvog smisla. Potpuno besmisleno. Znate, kad sa Azerbejdžanom potpišete sporazum o saradnji u oblasti zaštite životne sredine, to je kao da sa Nepalom Srbije potpiše sporazum o razvoju pomorske plovidbe ili da sa obalom Slonovače ili recimo sa Trinidadom i Tobagom, kako se zove ona država, potpišete sporazum o nenapadanju.
Drugo, sporazum vlade Srbije sa vladom Francuske o saradnji u oblasti odbrane. Sporazum potpisan, čini mi se, u aprilu i već se sprovodi. Evo, francuski vojnici na Kosovu i Metohiju se već nalaze u dejstvu, primjenjuju taj sporazum. Gađaju srpske civile na Kosovu i Metohiji. U istoriji je bilo raznih međunarodnih sporazuma, događalo se razna diplomatska čuda i poniženja, ali ja zaista ne vjerujem da se nekad dogodilo da jedna država, čiji je dio teritorije okupiran, sporazum o saradnji u oblasti odbrane potpisuje sa državom koja dio njene teritorije drži pod okupacijom. Znate, da je ovo normalno, da je ovo normalna država, pa prije bi bilo logičnije da Francuska objavite ratno stanje, bar formalno. Ne mislim da ratujemo sa njim, ali da se zna, ljudi, ne slažemo se, vi nam teritoriju držite pod okupacijom, pucate naše ljude na barikadama, na nenaoružane civile, a mi sa vama potpisujemo sporazum u oblasti odbrane. Ja podsjećam šta su Francuzi učinili kad je u pitanju odbrana Srbije u posljednjih nekoliko decenija i godina. Francuski general Filip Morion je omogućio naoružavanje Srebrenice i Žepe, pa su posle Nasser Orić i oni zlikovci popali desetine srpskih sela, pobili nekoliko hiljada civila. Francuska artiljerija iz sastava snaga za brza dejstva je sa Igmana nekoliko mjeseci sijala smrt po srpskom Sarajevu. Francuski avioni su prvi bombardovali Republiku Srpsku. Francuski avioni su učestvovali u agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Francuski avioni su 3 mjeseca sijali smrt po Srbiji. Razarali nam gradove i sela, rušili mostove, škole, ubijali nam djecu. Francuski avioni, ne mislim samo na avione NATO pakta, nego lično, francuski avioni su izbacili više od 5 tona osiromašenog uranijuma na građane Srbije. To su vaši prijatelji. Francuska je odgovorna zato što je posle dolaska takozvanih mirovnih snaga na Kosovo i Metohiju ubijeno više od 1000 srpskih civila. Onaj zlikovac Bernard Kouchner, ono čudovište, onaj monstrum, koji je bio šef UNMIK-a, je najodgovorniji pa se Kosovo nalazi u ovoj fazi. To je čovek koji je najodgovorniji pa su srpske civile i nakon 1999. godine odvodili u Albaniju da bi ih kasapili radi prodaje njihovih organa. Podsjećam, Francuska se nalazi u misiji okupacije dijela teritorije Republike Srbije, a vi ste sa njima potpisali sporazum o saradnji u oblasti odbrane. Za razumnog čoveka svaki dalji komentar je suviše. Znate, zašto vladi Francuske ne uputite protestnu notu? Zašto ne tražite da prekinu svoje okupatorske aktivnosti na teritoriji Kosova i Metohije? Zbog čega to ne uradite? Postavlja se pitanje šta Srbija dobija ovim sporazumom? Dobija jedno veliko ništa, dobija poniženje i sramotu. Član 3. Saradnja se može ostvariti u sljedećim oblastima. Pod 1. odbrambene i bezbedonosne politike. Kako da mi ostvarimo saradnju u oblasti ove politike kad mi hoćemo da sačuvamo teritoriju Srbije, oni hoće da nam je otmu. Mi hoćemo da Kosovo i Metohija ostane u sastavu Srbije, oni kažu ne, mi ćemo to da vam otmemo. Mi smo vam to već oteli. Član 8. Saradnja u oblasti vojnih prava. Ja ne znam o čemu mi sa njima možemo razgovarati u oblasti vojnih prava. Jedino da nam objasni kako se na jednu međunarodno priznatu suverenu državu izvrši agresija mimo Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Da nam objasne francuski vojnici i francuski državnici, da nam objasni francuska država kako kontinuirano krši rezoluciju 1244 stvarajući šiptarsku terorističku državu Kosovo. Ili da nam objasni kako se jedna međunarodna priznata država 12 godina drži pod okupacijom. Član 6. Osoblje države pošiljoca koje se nalazi na teritoriji države primaoca saglasno ovom sporazumu, citiram, ne može učestvovati u aktivnostima vezanim za nacionalni suverenitet. Pa dame i gospodo, ako vi ratifikujete ovaj sporazum, znate šta treba da se dogodi? Pa 24 časa posle toga francuski vojnici na Kosovu i Metohiji treba da pakuju svoje kofere. Treba da napuste teritoriju Republike Srbije. Da li će se to dogoditi? Pa naravno da se neće dogoditi. Ali onda se postavlja pitanje za čije babe zdravlje predlažete ovaj sporazum? Zbog čega zamajavate građane Srbije? Znate, građani Srbije trpe vatru na Kosovu i Metohiji. Ima ranjenih. Možda i od francuskih vojnika. Jedni građani Srbije na Kosovu i Metohiji. Drugi Srbi na Kosovu i Metohiji gledaju ovaj televizijski prenos gdje mi raspravljamo o sporazumu o bratimljenju sa Francuskom. Znate i ta priča sa Francuskom o tome vječnom prijateljstvu iz Prvog svjetskog rata. Pustilo nas da iskrvarimo Albaniji.
pustili nas da se pogušimo u Jonskom moru, pustili nas da pocrkamo od tifusa tamo na Kritu. Znate kad su intervenisali? Kad je ruski car rekao, dame i gospodo, ako dozvolite da srpska vojska pocrka, mi nećemo da učestvujemo u ovoj priči, nećemo da učestvujemo u ovome zločinu. Tek kad su dobili ultimatum ruskog cara Romanova, Francuzi su onda postali veliki prijatelji srpskog naroda. Postavlja se pitanje šta Srbija dobija ovim sporazumom. Da li će posle ovog sporazuma Francuska prekinuti svoju okupaciju Kosova i Metohije? Neće. Da li će očistiti onaj osiromašeni uranijum? Neće. Da li će bar uputiti jednu riječ izvinjenja za okupaciju teritorije Srbije? Neće. Da li će možda uputiti riječ izvinjenja Dragoljubu Miliću iz Gojbulje kod Vučitra na kojem su ubili 2 sina, sinove blizance? Da li će možda nadoknaditi štetu bar porodicama čije su najmilije pobili? Naravno da neće, ne pada im na pamet. Znate, zašto ovaj sporazum usvajamo? Pa samo zato da bi se Francuska amnestirala za seriju zločina koje već 20 godina čini nad srpskim narodom. Samo zato da bi francuski predstavnik 9. decembra digao ruku da se Srbija može ukrcati 2389. godine na Titanik, na brod koji tone. I samo zato da bi građani Srbije stekli uverenje kako Boris Tadić, Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije rade u korist građana Srbije kako bi na vlasti ostali i posle sledećih izbora. Osvrnut se samo još na sporazum sa Crnom Gorom. Srbi u Crnoj Gori, bez obzira da li se izjašnjavaju kao Srbi ili kao Crnogorci, Srbi u Srbiji trebaju da sarađuju, a po najviše oblasti odbrane. Međutim, dok je na vlasti režim Mila Đukanovića, to je iluzija. Ja vas samo podsjećam, režim Mila Đukanovića je igrao ulogu stegonoše barektara u razbijanju Savezne Republike Jugoslavije i režim Mila Đukanovića je priznao nezavisno Kosovo i Metohiju. I na kraju, što se tiče sporazuma o saradnji sa Bosnom i Hercegovinom, o privremenom zapošljavanju državljana dvije države koji se nalaze na teritoriji druge države, mene samo zanima da li će se ovaj sporazum primjenjivati na muslimane iz Srebrenice koji se nalaze na spisku žrtava navodnog srpskog genocida, a već 15 godina... Narodni poslaniče, ja vas molim da ako sami ne umete da odredite meru, šta je to što je metaforični prikaz diskusije koju pokušavate da dovedete u vezu sa temom dnevnog reda, da vas podsjetim da sam onda u obavezi da vas ja podsjetim da mera postoji i da je svaki narodni poslanik mora poštovati, ne samo zato što piše kao odredba u Poslovniku o tome šta je mera u izboru metafora da bi narodni poslanik slikovito objasnio temu dnevnog reda. Pa vas molim i upozoravam da na taj način nastavite izlaganje. Dobro. Ja samo tražim, znači, da mi se odgovori da li će državljani Bosne i Hercegovine, koji se već 15 godina nalaze u Beogradu, živi, zdravi, rade ovde, a nalaze se na navodnom spisku ubijenih, da li se ovaj sporazum primjenjuje i na njih. I sledeću i posljednju stvar, smatram zaista da bi bilo normalno i pristojno, da bi bilo pitanje elementarne pristojnosti i vaspitanja da prekinemo ovu sjednicu Skupštine dok traju sukobi na